Publika u Bosni i Hercegovini Asmahu Rozića poznaje po njegovim često izvođenim muzičko-scenskim dijelima, ali i bogatom opusu kojem pripada još skoro 40 dijela koncertne, kamerne, orkestarske i vokalne muzike, od kojih su mnoga zapisane i na nosačima zvuka. Njegova dijela našla su svoje mjesto na opernim i koncertnim pozornicama širom svijeta. Ovaj istaknuti bosansko-hercegovački kompozitor preminuo je u 65. godini života. Od njega su se na komemorativnoj sjednici oprostili porodice, prijatelji, kolege, tuzlanki i tuzlaci kao i cjelokupna akademska zajednica u Bosni i Hercegovini. Odlazak profesora Horozića je veliki gubitak ne samo za akademsku zajednicu nego za cijelu Bosnu i Hercegovinu, istakla je Nermina Hadžigrahić, rektorica Univerziteta u Tuzli. On je ostavio jedan izbrisivi trag koji će ostati u našim sjećanjima kroz njegov kreativni, plodonosni život i nama je čast bila što smo bili neki način dio njegovog stvaranja i njegovog života. Nažalost, profesor je otišao prvog dana svog zasluženog odlaska u penziju i sjećanje na njega će uvijek živjeti u njama i kroz sva ona njegova djela i kroz njegove učenike, kroz studente koji su nastavili taj put umjetnost koji im je on dao. Ovim gubitkom je pogođena i cjelokupna muzička zajednica. Njegov doprinos je nemjerljiv, istakao je Ališer Sijarić, dekan Muzičke akademije Univerziteta u Sarajevu. Ja moram reći da sam ovdje lično pogođen. Asim je moj kolega, ali i prijatelj u zadnje vrijeme. Dakle, od 2005. kad je počeo da radi na Muzičkoj akademiji u Sarajevu. Asimov doprinos u zemlji koja ima jako malo kompozitora je ogroman, pogotovo zato što je, ajde da kažem, neko je napravio jako puno kompozicija, nekako u javnosti se prvenstveno percipira kao nacionalni kompozitor, i što je vrlo interesantno tematski u literarnom, ali i u muzičkom smislu. Asim svoju inspiraciju je crpio iz tradicionalne bosanske kulture i pokušavao, da kažem, od nje da napravi jedan umjetnički stil i izraz. Zjed Lugavić, gradonačelnik Tuzle, istakao je da samo kroz kulturu sjećanja možemo odati počast velikanima naše grada i Bosne i Hercegovine. Pa, veoma je teško govoriti o ovakve dane. Danas ne ispraćamo samo velikog umjetnika grada Tuzle, danas ispraćamo velikog umjetnika Bosne i Hercegovine i čitave Europe. Danas je grad Tuzla tužan, danas je grad Tuzla u žalosti, jer smo izgubili jedno veliko ime našega grada, naše države. Želio bih da iskoristim priliku da izjavim riječi sućuti porodici Asimovoj i da im na neki način tim riječima olakšam njihov bol, ali taj bol je veliki i nenadoknadiv. Nenadoknadiv ne samo za njih, nego za sve tuzlanke i tuzlake, za sve institucije umjetnosti, kulture. Profesor Asim Horozić kao kompozitor široj javnosti postaje poznat sa koncertnim stavkom za klarinet i orkestar Kapija, koji je posvećen uspomeni na ubijenu djecu u tuzlanskom naselju Kapija. Djelo je doživjelo preko 100 izvedbi u zemlji i inostranstvu. Pored koncertnog, značajno je kompozitorovo operno stvaralaštvo koje broji 4 opere. Asim Horozić je kompozitor prve velike bosansko-hercegovačke opere Hasana Ginica. Okarakterisana je kao opera za narod, a doživjela je preko 60 izvedbi.